Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. Ovo su novosti televizije Prijedor. Evo i koje su vijesti dana. Dodik, Prijedor prvi prihvatio kolonu izbjeglih Srba, zaslužuje svaku pažnju. Javor, dan sjećanja bit će dostojanstveno obilježen u Prijedoru. Julske penzije bit će isplaćene na vrijeme. Od Fudbalskog saveza Republike Srpske sportska oprema za fudbalski klub Kozara iz Donjih Orlovaca. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je za Radio Televiziju Srbije da je Prijedor prvi prihvatio kolonu izbjeglih Srba u pogromu Oluja i da zaslužuje svaku vrstu pažnje, pa i da u ovom gradu 4. avgusta Srpska i Srbija obilježe dan sjećanja na protjerivanje Srba iz Republike Srpske krajine. Pružio je neophodnu pomoć. Prijedor je sam bio neposredno prije toga napadnut i gotovo u blizini Prijedora su se nalazile hrvatsko-muslimanske snage koje su trebale da zauzmu još Prijedor, jer je to bio dio operativnog zadatka tadašnje američke administracije koje je sugerisala Hrvatima i dala podršku da uđu u Bosnu, odnosno da uđu u Republiku Srpsku. To je nešto što Prijedor izdvaja od svega. Prijedor se odbranio, pa i čak i u uslovima kada je Prijedorska brigada branila koridor. Koridor, to je bilo ono što mi zovemo koridor života u to vrijeme, spoj sa Srbijom svakako je bio neophodan. Dan sjećanja na protjerivanje Srba iz Republike Srpske krajine u Prijedoru će biti dostojanstveno obilježen, istakao je danas Slobodan Javor, gradonačelnik Prijedora. On je naglasio da će se ova lokalna zajednica potruditi da organizacija obilježavanja dana sjećanja protekne u najboljem mogućem redu. Zaista svi zajedno treba da pošaljemo poruku jednu iz Prijedora, to je da se nikad nikome ovakve stvari ne desi, da se nikad ne zaboravi. Poštujemo sve žrtve, naravno, ali posebno nas vrijeđa kada sa druge strane veličaju upravo te teške trenutke, a mi ćemo ovdje pokazati ljudskost, pokazati dostojanstvo i odati počast za sve žrtve. Također ja moram da naglasim da mi je posebno drago što u grad Prijedor dolazi najviše rukovodstvo Republike Srbije na čelu sa predsjednikom gospodinom Vučićem, što dolazi rukovodstvo Republike Srpske sa predsjednikom gospodinom Dodikom i njegova svetost patrijarh Porfirije koji nije prvi put u našem gradu. Drago nam je što ponovo dolazi i zasigurno ovaj dan će biti urezan u istoriji našeg grada. Julske penzije bit će isplaćene naredne sedmice na vrijeme, kao i uvijek do sada, rekao je za Radio Televiziju Republike Srpske direktor fonda PIO Mladen Milić. Milić je pozvao osiguranike da kompletiraju dokumentaciju za ostvarivanje prava na penziju u ovoj i narednoj godini, upućujući poseban apel osiguranicima koji imaju navršen staž van Republike Srpske. Ukoliko su u bilo kom periodu svog radnog staža, odnosno radnog vijeka i života, radili u bilo kojoj drugoj zemlji izuzev Republike Srpske, potrebno je da se obrate u našu poslovnicu i da na vrijeme pokrenemo samo, odnosno oni na jednom obrascu daju svoj potpis, odnosno potpišu da zahtijevaju da se obezbedi takozvana potvrda staža, ona je na međunarodnom obrascu, posebno je definisana kroz međudržavne sporazume sa svakom državom sa kojom imamo potpisan međudržavni sporazum o socijalnom osiguranju i onda ćemo mi u dogledno vrijeme, a za to je potrebno zaista vrijeme, obezbijediti tu potvrdu staža. Povodom obilježavanja Svjetskog dana borbe protiv trgovine ljudima u prostorijama Policijske uprave Prijedor održan je sastanak regionalnog monitoring tima za borbu protiv trgovine ljudima. Razgovarano je o dosadašnjim aktivnostima u vezi ove problematike, te šta je ono na čemu treba da se radi u narednom periodu. Jedna od tih osnovnih zaključaka jeste i da mi na nivou regije moramo zajedno sa subjektima zaštite raditi na unapređenju naših kadrovskih kapaciteta u smislu informisanja stručnih radnika zaposlenih u različitim ustanovama, odnosno subjektima socijalne zaštite, o karakteristikama tog uopšte pojma trgovine ljudima, o radnjama koje se podrazumijevaju potrebnim sredstvima i ciljevima kako bi se što bolje doskočili
omogućili suzbijanju te pojave. Na području policijske uprave Prijedor za prvi 6 mjeseci ove godine nije evidentirano ni jedno krivično djelo trgovine ljudima, niti krijumčarenje lica, a evidentirali smo 18 prekršaja prosjačenja. Isti broj prekršaja evidentirali smo i u istom periodu tokom prošle godine. Nedavno je usvojena nova odluka o ukidanju parking kandži u Prijedoru. To podrazumijeva da će novčana kazna vozačima koji ne plate parking kartu ili se nepropisno parkiraju biti dostavljena na kućnu adresu, a u prilogu je i fotografija kao dokaz. Za strance koji borave u našem gradu ovo pravilo ne važi, te se zato još uvijek koriste kandže. U Prijedoru je za vozila registrovana na teritoriji Bosne i Hercegovine ukinuta blokada napravom za blokiranje točkova za neplaćanje parking karte i nepropisno parkiranje i zamijenjena prekršajnim nalogom od 50 konvertibilnih maraka. Građani s kojima smo razgovarali kažu da se saobraćajni propisi moraju poštovati. Da uvijek gledam gdje će parkirati, gdje ima slobodno mjesto. Sad u zadnjih 10 godina imam karticu invalida i parkiram se tamo gdje je invalidsko mjesto. Nikad se prije nisam parkirao, na primjer, na mjesto invalida da bi ja zauzio sad, ko što vidim. Mnogi to rade. Parking uredno plaćam, prvi put sam na ovom parkingu. Iz odjeljenja za saobraćaj grada Prijedora navode da je odluka o ukidanju kandži nedavno donesena, te da se vozačima kazna za neplaćanje parking karte, koja iznosi 50 konvertibilnih maraka, umanjuje ukoliko se plati u roku od 8 dana. Za vozače sa stranim registarskim tablicama ova pravila ne važe, te se zbog toga još uvijek koriste kandže. Službenici parking servisa će i dalje na terenu vršiti kontrolu naplate i regularnosti parkiranja, a kad uoče prekršaj, odnosno nepropisno parkirano vozilo, taj isti prekršaj će zadokumentovati i proslijediti komunalnoj policiji na dalje postupanje. Blokiranje ostaje i dalje će se koristiti u slučajima kad se procijeni da je to efikasnije. Recimo u slučaju kad imamo vozila stranih registarskih oznaka pa ne možemo doći do podataka o vlasniku vozila, kad u evidenciji našoj imamo vozila koji imaju više neplaćenih prekršajnih naloga. Iz odjeljenja za saobraćaj uputili su apel vozačima da uredno koriste parking mjesta, da vode računa o oznakama za parkiranje te da plaćaju parking. Fudbalski klub Kozara u Donjim Orlovcima danas je posjetio Vico Zeljković, predsjednik Fudbalskog saveza Republike Srpske. Igračima ovog kluba uručena je sportska oprema. Fudbalski savez Republike Srpske donirao je sportsku opremu i lopte fudbalskom klubu Kozara iz Donjih Orlovaca. Kozara se plasirala u regionalnu ligu Republike Srpske Grupa Zapad, a kako kažu u ovom klubu s novom opremom spremnije dočekuju novu sezonu. Klub ima omladinski pogon koji broji oko 50 članova. Ono što ističe naš klub jeste da svi ovdje radimo i smo na dobrovoljnoj osnovi kao volonteri, kako igrači, tako i članovi uprave, tako i trener, znači bukvalno svi radimo ovo iz neke ljubavi. Također jedna jako bitna stavka koju stvarno mi se trudimo da ispričamo svima, koja je manje poznata, je da je naš klub pretrpio jedno veliko stradanje nakon ovog rata, izgubio svojih 11 fudbalera. Mi upravo tu priču i na krilima tog najvećeg motiva želimo da ovaj klub postoji, da on traje i opstaje i da ti momci ne budu zaboravljeni. Iz Fudbalskog saveza Republike Srpske poručuju da će se u narednom periodu posebna pažnja posvetiti Prijedorskoj regiji, koja je značajna za fudbal Srpske. U svakom slučaju nastavit ćemo da pomožemo sve klubove širom Republike Srpske, također što se tiče ove regije Prijedorske, naravno poslije ovoga imamo sastanke i oko stvari što se dešavaju Rudar Prijedor, dakle Rudar također moramo da vidimo. Najveći klub iz ove regije koji trebamo podići na veći nivo, već ima dosta planova infrastrukturni oko samog stadiona. Šta tamo treba da se radi, neke stvari su već započete, neke će biti počete u nekom narednom periodu. Također u ovoj regiji fudbalskoj pripada i Omarska, tu također imamo projekat izgradnje vještačkog terena koji je već potpisan, tako da nije lako, naravno, dostaje nam sredstava, Fudbalski savez naravno se finansira samostalno, ali evo zajedno sa partnerima pokušavamo da pronađemo što više sredstava kako bi mogli djelovati u svim sredinama, u svim ligama i da tu pomoć osjete svi klubovi. Podršku ovom fudbalskom klubu pruža i gradska uprava. Što se tiče fudbalskog kluba Kozara, zaista imali su tešku istoriju, imali su veliko stradanje, kao što smo to imali priliku da čujemo, kao što mi to svi dobro ovdje znamo, imamo jedan memorialni turnir gdje svi zajedno pokušavamo da taj turnir opstane, da se održi, da se nikad ne zaboravi, da se gaju spomena sve one ljude koji su svoj život dali kako za Republiku Srpsku i što su dali veliki doprinos uopšte za
za ovaj fudbalski klub. Ja moram da poručim da će grad Prijedor dodatno podržati finansijski fudbalski klub da bi mogli ovu sezonu da završe uspješno, jer opet ponavljam, to su divni ljudi koji rade isključivo za sport, isključivo za lokalnu zajednicu, za svoju mjesnu zajednicu, gdje su svi zajedno okupljeni oko jednog, a to jest upravo fudbal, upravo sport. Fudbalski klub Kozara iz Donjih Orlovaca osnovan je davne 1975. godine. Likovna kolonija Sreten Stojanović bit će održana na Kozari od nedelje 6. avgusta do 13. avgusta, saopštio je Muzej Kozare. Selektor je redovni profesor Akademije umjetnosti Univerziteta u Banja Luci, Danko Brkić, a učesnici Mira Mauduš, Andreja Krnetić, Ljubica Miljković, Risto Antunović, Zdravko Milinković, Marin Milutinović, Nataša Jurošević i Dajana Ćuk. Izvršni organizator 15. likovne kolonije je Muzej Kozare, pokrovitelj grad Prijedor, a sponzor hotel Bijele vode. Sutra promjenjivo oblačno, uz sunčane periode i toplo. Poslije podne uz lokalni razvoj oblačnosti u sjeverozapadnim, centralnim i jugoistočnim predjelima, tek ponegdje sa kišom. Minimalna temperatura vazduha od 17 do 23 stepena Celzijusovih, a maksimalna dnevna od 29 do 36 stepeni Celzijusovih. Pred kraj podsjećamo na najvažnije vijesti. Dodik, Prijedor prvi prihvatio kolonu izbjeglih Srba, zaslužuje svaku pažnju. Javor, dan sjećanja bit će dostojanstveno obilježen u Prijedoru. Julske penzije bit će isplaćene na vrijeme. Od Fudbalskog saveza Republike Srpske sportska oprema za fudbalski klub Kozara iz Donjih Orlovaca. Bilo bi to sve u novostima televizije Prijedor. Želimo vam prijatno večer.